Specijalna vojna operacija Rusije u Ukrajini počela je 24. februara. U toku su borbe u Donbasu, a priprema se i ofanziva na Zaporožje i Harkov. Na društvenoj mreži Telegram na kanalu Ribar dat je kratak izveštaj dešavanja na zapadnom frontu. Oružane snage Ukrajine nanele su udare bespilotnim letelicama na punktove razmeštanja graničara u blizini pograničnih sela Jelizavetovka i Andrejevka u Kurskoj oblasti. Ukrajinske formacije pucale su i na selo Nekislica u Brdjanskoj oblasti. Oružane snage Ruske federacije izvršile su udare na neprijateljske položaje u pograničnim naseljima Volkovka, Miropolje, Kondratovka, Esman na teritoriji Sumske oblasti. Na severu Harkovske oblasti se nastavljaju pozicione borbe. Ruska artiljerija i raketne trupe pogodile su položaje oružanih snaga Ukrajine u Saltovskom okrugu grada. U Donbasu se nastavljaju borbe usporenim tempom u pravcu Bahmuta. Strane se spremaju za dalju ofanzivu savezničkih snaga. U južnom delu Lisičanska u toku je pretraga i čišćenje preostalih džepova otpora ukrajinskog garnizona. Sukobi se vode u oblasti Grigorovke. Nakon zauzimanja Spornog, oružane snage Ruske federacije spremaju se za dalje ofanzive operaciju Berestovlju, Ivano Darjevki i stanici Vijemka. Komanda oružanih snaga Ukrajine jača odbrambene linije na liniji Seversk, Zvanovka, Soledar, Bahmut. Sredstva za stvaranje utvrđenja dostavljena su za Icevu i Krasnoj Gori. Da bi se usporilo napredovanje oružanih snaga Ruske federacije, američki MLRS, HIMARS su raspoređeni u blizini časova Jara, Soledara i Severska. Ukrajinske formacije nastavljaju da granatiraju aglomeraciju Donjecka. Među civilnim stanovništvom ima mrtvih i ranjenih. U regionu Zaporožja oružane snage Ruske federacije napale su lokaciju oružanih snaga Ukrajine u Stepnogorsku. Na pravcu Krivog roga strane nastavljaju da vode pozicione borbe i artiljerijske duele.